Portorož, slovenički grad na obali Jadranskog mora, od 26. do 29. maja postaće domaćin Dynamics Minds konferencije. Ova konferencija okuplja stručnjake i korisnike Microsoft Dynamics 365 i Power platforme. Svake godine služi kao prilika za razmenu znanja, sticanje novih veština i otkrivanje novih rešenja u oblasti poslovnih aplikacija. Microsoft Dynamics 365 je skup inteligentnih poslovnih aplikacija koje pomažu firmama da optimizuju svoj posao i poboljšaju korisničko iskustvo. Power Platform, s druge strane, je skup alata za brzu izradu rešenja bez koda. Ova platforma omogućava kompanijama da prilagode svoje poslovne procese bez potrebe za naprednim programiranjem. Program Dynamics Minds konferencije obuhvata više od 200 predavanja i radionica, koje pokrivaju teme kao što su financije i operacije, Business Central, Customer Engagement i Power Platform. Učesnici će imati priliku da prisustvuju interaktivnim radionicama i diskusijama na okruglim stolovima, gde će se govoriti o savremenim izazovima i trendovima u industriji. Poseban deo konferencije, poznat kao Expert Corner, omogućava učesnicima da postavljaju pitanja i dobijaju odgovore od stručnjaka iz različitih oblasti. Pored toga, Microsoft partneri će imati priliku da prisustvuju specijalizovanim sesijama koje se bave njihovim specifičnim potrebama i pitanjima. Konferenciju organizuje slovenačka tech kompanija Docentric, koja je poznata po svom doprinosu tehnološkim inovacijama. A cilj Dynamics Minds-a je da pruži platformu za profesionalce iz različitih sektora da se povežu, razmene ideje i uče od najboljih u svojoj oblasti. Očekuje se da će prisustvovati preko 1000 učesnika, što ovaj događaj čini značajnim za sve zainteresovane za napredne poslovne aplikacije.